I pored toga što nemaju adekvatne uslove za trening, djeca iz Brodareva ne odustaju od svog omiljenog sporta. Već 3 godine aktivno treniraju i osvajaju zavidne rezultate. Prvi rezultati stižu devojke, odnosno devojčice osnovne škole Svetozar Marković iz Brodareva su druge na opštinskom takmičenju u odbojci. Jedan deo njih igra i za pionirsku i kadetsku ekipu odbojkaškog kluba Bambi Vole i tako da zadovoljan sam. Da bi mladi odbojkaši ostvarili bolje rezultate, potrebni su i bolje uslovi, a to će dobiti, kaže trener, otvaranjem sportske dvorane u Brodarevu. Nadamo se da ćemo tu praviti nove rezultate, da ćemo povećati broj djece ne samo u odbojci nego i u svim ostalim sportovima. Djeca su poprilično razvijena, radna su, vredna su. Što se tiče ono što je najbitnije za odbojku, visina i snaga, to je po tome je Brodarevo prepoznatljivo. Treninzi se trenutno obavljaju u sali osnovne škole Brodarevo gdje treniraju 2 grupe, tačnije 80 mladih sportista koji željno iščekuju otvaranje sportske dvorane kako bi Brodarevo obradovali novim medaljama i još većim uspjesima.